U drugom kolu Srpske lige Istok Radnički u subotu na gostovanju u Kruševcu igrao nerešeno 0-0 sa ekipom Jedinstva 1936. Sudići po izveštajima sa te utakmice, podela bodova je i najrealniji ishod. Posle dva odigrana kola, Beli imaju dva osvojena boda. U narednom kolu Radnički dočekuje Pirotu ekipu OFK Brzi Brod. Meč se igra na gradskom stadionu Pirotu u nedelju od 17 sati. Susretima prvog kola tokom vikenda je počelo prvenstvo zone Istok. Fudbalski klub Tanas Korajić je na gostovanju u Kalni savladao ekipu Midžora sa 2-0, dok je u Štubiku domaći branik pobedio Gnjilan sa 5-2. Poraze su doživeli i Lužnica na svom terenu od Bora 0-2, dok je Hajduk Veljku u Negotinu savladao Balkanski sa 4-0. Ovog vikenda odigrani su četvrtfinalni susreti Kupa grada Pirota u fudbalu. Postignuti su sledeći rezultati: Zvezda Jedinstvo 0-3, Spartak Dragoš 2-0, Zadrugar Mladost 2-1 i Sloga Sloboda 2-1. Parovi polufinala biće određeni žrebom koji će se večeras održati u prostorijama Fudbalskog saveza grada Pirota. Džudisti džudo kluba IPO 010 počeli su pripreme za nastavak sezone. Treninzi su u Pirotu u objektima sportskog centra Pirot. Od 22. do 25. avgusta desetoro takmičara našeg kluba učestvovaće na kampu u Boru, koji je jedan od najboljih u regionu, kaže Danilo Drašković, trener džudo kluba IPO 010. U drugom delu sezone naš klub učestvovaće na 18 takmičenja. Pored treninga, klub pruža maksimalnu podršku Ognjenu Petroviću, Piroćancu, kome je za nastavak lečenja Junjingovog sarkoma potrebno 250.000 evra. Ognjen je član kluba IPO 010, zato pozivaju sve ljude dobre volje da pomognu da se prikupe sredstva za Ognjenovo lečenje.